Salamu alaikum, rahmetullahi ta'ala wa barakatuhu i Ramazan Šarif Mubarek Olsun iz ovog lijepog i ugodnog studija ovdje Islam My Life TV. Molim gospodara svjetova da nam podari razboritost u ovom Mubarek mjesecu Ramazanu, da razmišljamo o postu, da ga istinski doživimo, da pokušamo se približiti Allahu Dželešanuhu u ovim Mubarek danima, u ovim Mubarek noćima, ali u isto vrijeme da se približimo jednim drugima, da znamo vrijednost ovih dana koji nikada se neće vratiti, kao ni drugi dani našeg života. Ovo što imamo, imamo. Što iskoristimo, iskoristimo. Ono što je naš narod rekao, ko je jamio, jamio. Dakle, Mubarek mjesec Ramazan je prilika da se učini mnoga dobra djela, da se približimo Allahu Dželešanuhu kroz post, kroz dakle davanje zekata, kroz čišćenje dakle naših imetaka, dakle kroz jedan lijep odnos prem sirotinji, kroz davanje sadekatul fitra i tako dalje. Ali u isto vrijeme dakle prilika da se približimo jedni drugima, da budemo bliži jedni drugima, da se rekonektujemo s našim porodicama, da povežemo se ponovo s našim komšijama, dakle i našim komšilukom, nadajući se svakako da ćemo na taj način dakle postići Allahu dželešanuhu milost i njegovo zadovoljstvo. Nadam se, ako Bog da, da ćemo svi mi koji postimo osjetiti radost i sreću ovog Mubarek mjeseca Ramazana. I molim Allaha dželešanuhu da oni naši sugrađani, one sugrađanke, naša braća i sestre koji ne poste, da ih Allah dželešanuhu dakle uputi ka postu, da ih Allah dželešanuhu uputi ka namazu, da nas uzvišeni Allah sve učvrsti u svojoj lijepoj vjeri i da nam ono što je najbolje za nas na ovom i na budućem svijetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.